Dobroveče i u dnevniku D, poštovani gledalci. Gost ovog izdanja je Lars Gunnar Wigemark, šef delegacije Evropske unije u BiH i njen specijalni predstavnik u našoj zemlji. Dobroveče i dobrodošli. Dobri večer. Gospodine Wigemark, srijeda je zakonski rok do kada bi Centralna izborna komisija trebala objaviti zvanične rezultate općih izbora. Hoće li, prema vašem mišljenju, Bosna i Hercegovina brzo dobiti vlast i treba li BiH novu vlast? Of course you need new government. Naravno da vam trebaju nove vlasti. Evo, izbori su sada iza vas i rezultate onda kada budu službeno objavljeni se trebaju što prije implementirati. Također, važno je da imate snažne vlasti, dakle vlasti koje imaju vrlo jasan mandat koji su im dali glasači. Bosna i Hercegovina rezultate općih izbora dočekuje bez jasnih pravila njihove implementacije. Centralna izborna komisija još nije donijela odluku o tome kako bi trebalo popuniti Dom naroda federalnog parlamenta. OHR kaže da bi trebalo primijeniti Ustav federacije i popisi iz 1991. godine. Brojne su stranke koje upozoravaju da bi primjena popisa iz 2013. godine značila, odnosno zvaničila, legalizaciju etničkog čišćenja. Kakvo je vaše mišljenje o ovom pitanju i kako bi trebalo riješiti problem popune Doma naroda federalnog parlamenta? Mislim da treba prije svega jasno naglasiti da Centralna izborna komisija ima ovlaštenja za donošenje i odluke i to je nešto što jasno proizilazi iz zakona, tačnije člana 10.12 izbornog zakona koji omogućuje CIK-u da donosi ovakve odluke. Kakvu god odluku da Centralna izborna komisija donese, to će biti jedno privremeno rješenje, ad hoc rješenje. Mislim da zapravo onaj temeljni problem vakuma, nedostatka u izbornom procesu se time neće riješiti. Evo, ja sam i sam lično učestvovao u mjesecima pregovora i razgovora sa političkim strankama u federaciji. Mi učini vjerujemo da je i dalje ova odgovornost na političkim strankama i parlamentima. Da, ali Centralna izborna komisija je zanemarila činjenicu da je Ustav federacije iznad izbornog zakona. Gospodine Wigemark, pojedini mediji su prenijeli informaciju da vršite pritisak na Centralnu izbornu komisiju kako bi pri popuni Doma naroda federalnog parlamenta primijenila popis iz 2013. godine. Kako vi, evo dajem vam priliku da odgovorite na takve optužbe, kako odgovarate? Da nije ozbiljno pitanje, pa bilo bi smiješno i bilo bi ironično da sa jedne strane imate one koji govore o zaštiti državnih institucija koji sada kritikuju iste te institucije. Mislim, i Centralna izborna komisija je itekako važna institucija. Moramo poštivati njihovu nezavisnost, dati im priliku, mogućnost, rokove da donesu odluke za koji su ovlaštene. Moja jedina poruka Centralnoj izbornoj komisiji da ćemo podržati bilo koju odluku koju CIK donese. Mislim da je to ključno za jedno funkcionalno demokratsko društvo da ima snažnu i sposobnu Centralnu izbornu komisiju. U slučaju da bude primijenjen popis iz 2013. godine, bez sumnje to bi išlo na ruku predsjedniku HDZ-a BiH Draganu Čoviću, koji bi time dobio potpunu kontrolu domova naroda. Čović je već ranije kazao da je uslov za uspostavu vlasti izmjena izbornog zakona. Kako vi gledate na takva uslovljavanja? Da li ih osuđujete i da li vas zabrinjavaju? Ja ne bih baš ovom prilikom komentirao pojedinačne izjave pojedinačnih političara ovih dana, barem ne prije nego budemo imali verifikovane rezultate. Jasno je svakako u Federaciji Bosne i Hercegovine da ćemo morati imati koalicije na vlasti. Ja mogu samo apelirati na sve da preuzmu odgovornost koju su im dali glasači, svi oni koji su učestvovali u izbornom procesu
procesu koji su glasali, a i drugi, mislim, očekuju od političkih lidera da preuzmu odgovornost. Nama je naravno jasno da je riječ o izuzetno teškim pitanjima. Sa naše strane mi smo tu da potpomognemo proces, da budemo uz njih, ali mora prije svega postojati jasna spremnost kod političara. Ima neka ta tendencija da se nekako ta pitanja uvijek prebacuju na nekog drugog. Nisam ja tu da govorim šta trebaju da urade politički lideri. Ta vremena su iza nas. Ovo je suverena, samostalna, nezavisna zemlja i treba tako da se i ponaša, a ne da očekuje nešto od drugih. Mi ćemo kao Europska unija naravno pratiti dešavanja, uključujući izborni proces. Izborni proces je itekako važan. Cijeli niz preporuka je pripremljen od strane ODIR-a kao posmatračke misije još u ranijem izbornom ciklusu. Ja sam siguran da će i sada ponovo ODIR imati nove preporuke, vjerovatno će biti i sličnih preporuka u odnosu na prethodne izbore. I kažem, evo, mi kao Europska unija smo tu na raspolaganju da pružimo podršku. Radimo, već sarađujemo sa ODIR-om, spremni smo da se osiguramo finansiranje i već i radimo sa CIK-om na unapređenju izbornog sistema. Imate sistem koji postoji, koji nije savršen, treba ga unaprijediti, pa da se bavimo onda konkretno time. Šta konkretno uraditi? Naredni mjesec su ključni, naredne godine će biti, naravno, itekako bitne. I to su pitanja koje treba rješavati, jedno po jedno. Mi smo tu, evo, ako treba, pod ruku, zajednički to da radimo. Nekada naredne godine se priprema i mišljenje komisije i vrlo vjerovatno da će se i ova izborna pitanja biti važan dio toga. Ima li Evropska unija plan ukoliko dođe do krize vlasti u Bosni i Hercegovini? I don't see that there is a crisis now. I think we will have to deal with that. Ne znam da, baš u ovom trenutku još uvijek postoji kriza, ali ako do krize dođe, rekao bih da je prvenstveno odgovornost na političkim liderima. Ja vjerujem da građani to također od njih očekaju. Oni će neminovno morati ići u koalicije. Jednostavno, neće biti moguće da imate funkcionalne vlade i zakonodavna tijela u BiH, pa gotovo ne na jednom nivou. Dakle, da će postojati takva neka većina, mislim. Imate složen sistem sa tri konstitutivna naroda i sa ostalima. I to naravno isto tako utječe na mogućnosti ovog sistema, kažem, sistema koji je složen. Ali sa druge strane, ja sam i vidio da i evo i raniji saziv vlada je bio u prilici i proveo je značajan dio reformi, nisu proveli sve, ali jedan značajan dio jesu. Mi smo i podržali iz Evropske unije, pa čak smo neke i sa svoje strane zahtijevali. To je bilo izuzetno važno, a izuzetno će biti važno i naredne 4 godine. I eto, to je moja neka sugestija političkim strankama, da gledaju kako da sarađuju zajedno kroz jedan dijalog, kroz kompromis. Eto, vidjeli ste, baš smo prošli vikend imali jedno dešavanje gdje smo okupili predstavnike političkih stranaka koji su osvojili mandate na ovim izborima i dali im priliku da međusobno razgovaraju bez da mi njima namećemo neke od tema. I u ovako nekom privatnom, neformalnom okruženju su mnogo otvoreni i razgovaraju o pravim, onim istinskim problemima, ali istinski problemi, na primjer, zdravstvo. Ja sam, evo, nedavno bio u bolnici. I imate i dobre ljekare i medicinske sestre, ali očigledno nešto ne funkcioniše. Pravo pitanje je obrazovanje, pravo pitanje je korupcija. Pogledajmo vladavinu prava, šta se desilo ovo u Sarajevu prije koji dan. To su strašne stvari. Trebate imati, ne znam, strategiju konkretno za borbu protiv organiziranog kriminala koju nemate. Da se, recimo, tragedija, stradanja i ubistva ove dvojice policajaca iskoristi da se neke stvari poboljšaju. I tu smo mi da vam pomognemo. Kada govorimo o uspostavi vlasti, na sceni su razne priče o mogućim koalicijama. SDA je relativni pobjednik izbora. S druge strane, stranke ljevice pokušavaju skupiti što više ruku kako bi mogle formirati vlast. Kakvu vlast treba Bosna i Hercegovina u ovom trenutku i u kontekstu obaveza koje čekaju našu zemlju na evropskom putu?
Well, as I said, I think you need governments that can deliver. Mislim da sam to već i rekao. Trebaju vam vlasti koji će osigurati rezultate, rezultate koji očekuju građani. Koji očekujemo i mi u Evropskoj uniji prije tri koliko godina vlasti na čelu sa predsjedavajućim Zvizdićem i entitetskim premijerima gospođom Cvijanović i gospodinom Novalićem. Oni su bili spremni od prvog dana da djeluju i zajednički postupaju, ali bilo je potrebno da se zato prvo postigne dogovor, politički dogovor. Vidjeli smo i sa kojim izazovima se suočavali, kako je i taj proces bio otežan, ali to je jedna lekcija. Formirajte vlasti koje će moći donositi odluke koje jesu teške, ali su u interesu građana. Iz ovoga što ste rekli, možemo zaključiti da ste zadovoljni onim kako su radili u prethodnom, doduše još aktuelnom sazivu Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i federalna vlada. I think they managed to implement about ja bih rekao da su bili uspješni u realizaciji otprilike dvije trećine reformske agende koja, evo, možda i nije najpopularnija riječ ovih dana u Bosni i Hercegovini. Ne zaboravite da je podnešena aplikacija za članstvo, pa uspostavljen mehanizam koordinacije kao jedan od ključnih zahtjeva za dalje korake. Ima dosta stvari koje su ostale nedovršene i to je nešto što naravno treba rješavati žurno, poput odgovora na dodatnih nekih 680 pitanja na upitnik koje je komisija dostavila. U suštini, čim formirate vlasti, bit će vam lakše da dostavite odgovore. Da to ne bi radili, ali sazivi u tehničkom mandatu, ali generalno mislim da Bosna i Hercegovina već toliko vremena ipak izgubila i nije ovo sada trenutak da se još vremena gubi. Da li je u pripremi nova reformska agenda za Bosnu i Hercegovinu i šta bi se moglo naći u tom dokumentu? Kakva su vaša saznanja? I don't think there's anything yet in the pipeline. Mislim da nema još uvijek ništa konkretno u pripremi. Ono što će biti jedan od ključnih principa je da postoji vlasništvo kod novih saziva i političkih stranaka, političkih lidera da iskažu svoje opredjeljenja. Ali što se tiče nekih konkretnih elemenata, neke stvari su već urađene. Unaprijeđen je, na primjer, budžet i financijsko stanje, možda sada razmišljati o smanjenju nekih poreza, opterećenja na rad. Dakle, moglo bi se, kao što sam rekao, mnogo više raditi na borbi protiv korupcije, vladavini prava. I vladavina prava će biti svakako jedan od ključnih prioriteta. To su oni neki naši temeljni, neka osnovna pitanja, i to podrazumijeva vladavinu prava, unapređenje pravosuđa, borbu protiv korupcije. To će sigurno biti i pitanja kojima će se komisija baviti prilikom izrade svog mišljenja. Mi sa jedne strane pričamo o reformama i to je naravno bitno, ali mišljenje koje će izraditi komisija će dati smjernice za značajan dio pitanja i ja mislim da je fokus na vladavini prava. Bosna i Hercegovina je suočena sa migrantskom krizom na koju očito nema adekvatan odgovor. Sva kompliciranost i nejasne nadležnosti državnih institucija pokazale su se ovdje na djelu. Jesu li migranti postali političko pitanje u Bosni i Hercegovini? Mislim da ima dosta lekcija koje možemo naučiti iz ove krize, što jeste bila kriza i ostalo je i dalje kriza u nekim dijelovima Bosne i Hercegovine. Mi kao Evropska unija smo već tokom ljeta osigurali dosta sredstava, nekih 1,5 milijon eura. Potpisali smo sporazume sa UN-om, IOM-om, ali i drugim agencijama, UNICEF-om, ne znam, od 2,7 miliona
na euro, ali nije to samo stvar sredstava i novca, već organizacije, strukture i svakako mislim da će se Evropska unija i Bosna i Hercegovina trebati dogovarati o upravljanju granicama i saradnju u toj oblasti. Dakle, Frontex, kao jedna od agencija Evropske unije, može omogućiti angažman graničnih policajaca duž granice Hrvatske, ali ja vjerujem i sa Srbijom i sa Crnom Gorom. Na taj način ovaj protok migranata i izbjeglica bi se mogao razumije kontrolisati i kod izlaza i kod ulaza. Evropska unija je, evo, već ste kazali, izdvojila novčana sredstva za humanitarnu pomoć, ali koja su dugoročna rješenja s obzirom na to da je riječ o migrantima kojima je Bosna i Hercegovina samo tranzitna zemlja na putu ka zapadnoj Evropi? Može li Evropa više pomoći? Ja vjerujem da svakako možemo uraditi i više, ali prije svega su nam potrebne jasne ideje, jasne naznake o potrebama. Kažem, osigurali smo već značajnu podršku i značajna sredstva i to je nešto što mi svakako smo spremni da radimo još u većem obimu. Pitanje upravljanja granicama je zaista jedno od ključnih oblasti djelovanja Evropske unije. Are very much in the hands of our member states. S tim da su granična ova pitanja velikim dijelom nadležnost zemalja članica, s tim što postoje naravno pravila i propisi koje one moraju poštivati, ali vidjeli ste, Evropska unija je godinama unazad evo svjedočila značajnom prilivu migranata. Znate koje je to kontroverze izazvalo u našim zemljama, pa evo i u mojoj rodnoj Švedskoj. Naravno da je to opterećenje za sistem, pa čak i one zemlje koje dobro funkcionišu. Za svakoga je opterećenje i pritome još podižu političke tenzije. Imate pojave nove, recimo, nacionalističke stranke u Švedskoj, zbog kojih je otežano formiranje koalicija nakon izbora. Dakle, nije to samo u Bosni i Hercegovini da je teško formirati koalicije. Mislim da je to slučaj svugdje i svi imaju jednaku odgovornost kao političari. Oni moraju da osiguraju rezultate, zato su plaćeni, moraju iznalaziti rješenja, prestati pričati o krizama i problemima, već iznalaziti rješenja. Prije nekoliko dana u Sarajevu su ubijena dva policajca, vi ste se ove teme već dotakli. Nadležni organi su u roku od 24 sata priveli oko 60 osoba koji su poznati kao povratnici u činjenju krivičnih djela krađe automobila. Svi su osim jednog ponovo pušteni na slobodu. Ko je prema vašem mišljenju zakazao u svemu što se dešava u sferi sigurnosti u našoj zemlji? Ja ne znam, prije nekih 10 godina je možda rađena reforma policije, možda je vrijeme da se ponovo razmotre i revidiraju neke od stvari. Znam da je i Evropska unija, odnosno policijska misija Evropske unije, odigrala značajnu ulogu u svemu tamo uspostavljanju sistema. Sistema koji dosta jeste rascjepkan, ali isto tako je, ja mislim, dobro da vidite saradnju između entitetskih policija koja je evo u ovom slučaju odmah nastupila nakon ovog tragičnog ubistva dvojice policajaca. Mislim da je to također i potvrda nečega što nam je svima zajedničko i nama u Evropskoj uniji i vama, da a to je da organizovani kriminal, nažalost, ne poznaje granica. Pričali smo o granici i granicama. Dakle, kako omogućiti i osigurati da ćemo zajednički sarađivati? Evo vam primjer Europola, koji je ekvivalent naš Interpola. Postigao je sporazum sa Bosnom i Hercegovinom, koji je već na snazi. Međutim, i dalje su ostali neki administrativni detalji koji se trebaju još uvijek riješiti. Pa evo, iskoristit ću priliku da apelujem i na sadašnje i buduće sazive da ovakva pitanja rješavaju žurno. Znamo da moguće da su ubice eventualno već prešle granicu u susjedne zemlje, uključujući Evropsku uniju, tako da se mora hitno djelovati. Gospodine Wigemark, hvala vam što ste govorili za Federalnu televiziju. Hvala vama.
Toliko u ovom izdanju Dnevnika D. Hvala na pažnji i doviđenja.